U toku je 215. dan ruske specijalne vojne operacije u Ukrajini. Postoji opravdano verovanje da su Amerikanci dostavili PVO sistem za detektovanje i uništavanje raketnih, artiljerijskih i minobacačkih projektila, ali i dronova u vazduhu, prenose borbeni efektivi na Telegramu. Kako je precizirano, ruska vojska je izvela raketni napad na privremeni položaj stranih plaćenika u području mesta Kalinovka u Nikolajevskoj oblasti i tom prilikom je uništeno do 300 militaranata. Oko 1.500 antiratnih demonstranata privedeno je širom Rusije od srede, a neki su direktno regrutovani u vojsku prema zapadnoj posmatračkoj grupi. Četiri ruske zauzete oblasti Ukrajine počele su u petak da glasaju na referendumima o pridružavanju Rusiji prema njihovim separatističkim liderima. Ruski borbeni avioni oborili su dva ukrajinska ratna aviona MiG-29 modifikovana da ispaljuju antiradarsko oružje američke proizvodnje, saopštilo je u nedelju Rusko ministarstvo odbrane. Prema navodima ministarstva, avioni koji su presretnuti u južnoj ukrajinskoj oblasti Nikolajev bili su sposobni da nose rakete velike brzine protiv radijacije, koje se koriste za uništavanje radarskih stanica na zemlji.